Dragi učenici, dobar dan. Ja sam Tanja Plazinić, nastavnica geografije. Tokom današnjeg časa upoznaćemo se sa osnovnim odlikama Okeanije, a takođe ćemo ponoviti sadržaje od prethodnog časa. Okeanija je zajednički naziv za više od 10.000 pretežno malih ostrva koja se nalaze u Tihom okeanu. Ovaj prostor koji naseljava više od 12 miliona stanovnika podeljen je u tri veće ostrvske grupe – Melanezija, Mikronezija i Polinezija. Površina Okeanije sa Australijom iznosi oko 8,5 miliona kilometara kvadratnih. Ovaj prostor preseca i ekvator i 180. meridijan, što znači da se Okeanija nalazi na sve četiri zemljine hemisfere. Zbog svog položaja, ostrva Okeanije su najizolovanija ostrva na čitavom svetu. Ostrva tek krajem 19. veka bivaju kolonijalizovana od strane Francuske i Velike Britanije, kao i Sjedinjenih Američkih Država i Nemačke. Posle Prvog svetskog rata, nemačke kolonije su stavljene pod upravu Japana, a nakon Drugog svetskog rata većinom ostrva upravljale su Ujedinjene nacije. U periodu od 1970. do 1980. godine najveći broj ostrva dobija nezavisnost. Danas se u okviru Okeanije izdvaja 13 nezavisnih i 8 zavisnih država. Kada govorimo o zavisnim teritorijama, najbrojnije su prekomorske teritorije Francuske i Sjedinjenih Američkih Država, a Čile i Ujedinjeno Kraljevstvo Velike Britanije i Severne Irske imaju po jednu teritoriju na ovom prostoru. Prema načinu postanka ostrva unutar Okeanije su vulkanskog, kontinentalnog i koralnog porekla. Ostrva unutar arhipelaga se nalaze u zoni vatrenog pojasa Pacifika, što znači da je vulkanizam česta pojava. Kao posljedica podvodnih vulkanskih erupcija dolazi do taloženja lave koja uzrokuje stvaranje vulkanske kupe. Kada kupa dovoljno naraste tako da se vidi iznad površine mora, nastaju vulkanska ostrva. Najpoznatija ostrva ovog tipa su Havaji. U tropskim prostranstvima Tihog okeana javljaju se koralna ostrva koja se još nazivaju i atoli. Ova ostrva su organskog porekla jer nastaju radom korala. Kada korali uginu, dolazi do taloženja krečnečkih skeleta koji najčešće formiraju prstenasti oblik. U njihovoj sredini se nalazi vodeni basen koji se naziva laguna. Ova ostrva su izuzetno male nadmorske visine, a podvodnu osnovu mogu činiti uzvišenja okeanskog dna koja su vulkanskog porekla. Najveći broj ostrva Okeanije nalazi se u žarkom toplotnom pojasu, a manji broj ostrva unutar južnog umerenog toplotnog pojasa. Upravo ovakav položaj odredio je klimu i vegetaciju Okeanije. Na ovom prostoru zastupljena je ekvatorijalna i tropska suva i vlažna klima. Izuzetak su ostrva Novog Zelanda i Havaji, koji zbog položaja i oblika reljefa imaju više klimatskih tipova. Velika ostrva Okeanije pokrivena su tropskom kišnom šumom i savanom. Smatra se da su prostor Okeanije naselili stanovnici jugoistočne Azije pre oko 30.000 godina. Danas Okeaniju odlikuje neravnomeran razmeštaj stanovništva. Najveći broj stanovnika živi na Papua Novoj Gvineji, Novom Zelandu, Fidžiju i Solomonovim ostrvima. Izuzev Novog Zelanda, Okeanija ima visoku stopu prirodnog priraštaja i većinsko ruralno stanovništvo. U nastavku časa ćemo svaki arhipelag Okeanije zasebno analizirati. Melanezija zauzima jugozapadni deo Tihog okeana. Više od 90% kopnene površine Okeanije pripada ovom arhipelagu. Budući da se odlikuje velikom površinom, oko 80% stanovnika Okeanije naseljava Melaneziju. Starosedeoci Melanezije su Papuanci.
negroidno stanovništvo. Po njihovoj boji kože, ostrva su dobila ime, a u prevodu Melanezija znači crna ostrva. Najveće ostrva Melanezije su Nova Gvineja, Solomonova ostrva, Nova Kaledonija, Fidži i drugi. Mikronezija ili u prevodu sitna ostrva zauzima prostor severno od Melanezije. Mikronezija se sastoji od oko 2500 koralnih i vulkanskih ostrva na kojima živi oko 530.000 stanovnika. Najveća ostrva po površini su Maršalska, Marijanska, Kiribati, Palau i druga. U okviru ovog arhipelaga nalazi se Marijanski rov. To je rov u kome je izmerena najveća dubina svetskog okeana od 11.034 metra. Rov se nalazi jugozapadno u odnosu na ostrvo Guam. Polinezija zauzima najveću površinu, a sastoji se od preko 1000 ostrva koja se nalaze na obe hemisfere. Sva ostrva su raspoređena unutar trougla čije krake čine Havaji na severu, Novi Zeland na jugozapadu i uskršnje ostrvo na jugoistoku. Ostrva su uglavnom vulkanskog i koralnog porekla. Najveće po površini je Novi Zeland na kojem se nalazi istoimena država. Mnogobrojna ostrva, kako glasi prevod imena Polinezija, naseljava oko 6 miliona stanovnika, a starosedeoci su Maori, koji su najbrojniji na Novom Zelandu. Ostrvske države koje pripadaju Okeani su privredno nerazvijene, a izuzetak je Novi Zeland. Glavne privredne delatnosti su poljoprivreda i ribolov. Zbog povoljne klime, toplog mora i prirodnih lepota ostrva, turizam je najrazvijenija privredna delatnost Okeanije. Saobraćaj je razvijen, posebno avionski, budući da je to najlakši način da se stigne do ostrva. Naučnici su otkrili da se ispod vodene površine na prostoru od Novog Zelanda do Nove Kaledonije nalazi litosferna ploča koja predstavlja zasebni kontinent koji se zove Zelandija. Prema površini ova ploča slična je indijskom podkontinentu, a 93% njene površine nalazi se ispod nivoa mora. Smatra se da se zajedno sa Australijom odvojila od Antarktika pre 100 miliona godina, a zatim se od Australije odvojila pre 80 miliona godina. U nastavku ćemo se upoznati sa opštim geografskim odlikama Novog Zelanda. Novi Zeland je država u južnom delu Tihog okeana, jugoistočno od Australije. Naziv ostrvima na kome se nalazi država dao je Abel Tasman po provinciji Zeland u Holandiji. Država se sastoji od dva velika ostrva, severnog i južnog, koje razdvaja Cookov Moreus. Severno ostrvo ima manju površinu, a na njemu se nalaze brojni vulkani i gejziri. Budući da se nalazi u vatrenom pojasu Pacifika, česti su i zemljotresi. Južno ostrvo je u odnosu na severno prostranije. Ima veću prosečnu nadmorsku visinu i hladniju klimu. Najveći deo površine zauzimaju novozelandski Alpi, na kojima se nalazi najviši vrh Novog Zelanda, Cookov vrh. Severni deo severnog ostrva ima subtropsku okeansku klimu, s blagim zimama, toplim letima i ravnomerno raspoređenim padavinama preko godine. Ostali delovi Novog Zelanda imaju umereno okeansku klimu koja na jugoistoku prelazi u subantarktičku. Vegetaciju Novog Zelanda čine šume koje sa porastom nadmorske visine prelaze u planinske pašnjake. Životinski svet karakteriše veliki broj različitih vrsta ptica. Novi Zeland je poznat po endemičnim vrstama kao što su kiwi, kea, tui i kakapo.
Reke su kratkog toka, velikog pada i bogate vodom, pa se koriste za proizvodnju električne energije. Jezera su uglavnom ledničkog porekla. Novi Zeland naseljava oko 4,5 miliona stanovnika. Već sam napomenula da su starosedeoci ovog prostora Maori, koji u ukupnom broju stanovništva učestvuju sa oko 15%. Danas najbrojniji su potomci evropskih doseljenika koji u ukupnom broju učestvuju sa 74%. Kao posledica kolonijalnog perioda službeni jezik je engleski, a od 70. godina 20. veka i maorski. Dominantna religija je hrišćanstvo. Novi Zeland je retko naseljena država sa svega 16 stanovnika po kilometru kvadratnom. Na osnovu priložene slike možemo zaključiti da je gustina naseljenosti neravnomerna. Priobalni delovi Severnog ostrva se odlikuju većom gustinom naseljenosti. Kao posledica nepovoljnih klimatskih prilika, Južno ostrvo je ređe naseljeno. Glavni grad Novog Zelanda je Wellington, nalazi se na južnoj obali Severnog ostrva. Najveći grad države je Auckland, koji se nalazi na severnoj obali Severnog ostrva. U privrednom pogledu, Novi Zeland se ubraja u razvijene države sveta. Prisustvo brojnih pašnjaka doprinalo je razvoju stočarstva sa akcentom na ovčarstvo i govedarstvo. Kao i u Australiji, i u ovoj državi se uzgajaju merino ovce koje daju kvalitetnu vunu i meso, pa je Novi Zeland veliki svetski proizvođač i izvoznik vune i ovčijeg mesa. Ostale važne delatnosti su ribolov, šumarstvo, industrija, a u poslednjem periodu razvija se i turizam zbog očuvane prirode, brojnih banja i nacionalnih parkova. U ovom delu časa ćemo kroz par zadataka ponoviti ključne pojmove iz oblasti Australija i Okeanija. U prvom zadatku potrebno je da damo odgovore na postavljena pitanja kako bismo rešili ukrštenicu i otkrili ključnu reč. Prvo pitanje glasi: kako se zove oružje starosedelaca Australije? Tradicionalno oružje koje se koristi u lovu zove se bumerang. Ako se pravilno baci, a ne pogodi plen, vraća se lovcu. Naredno pitanje: kako se zove Holanđanin koji je prvi delimično istražio obalu Australije? U pitanju je istraživač Abel Tasman. On je istraživao obale Novog kontinenta tokom 17. veka. Po njemu je veliki broj fizičko-geografskih objekata na prostoru Australije dobio ime. Sledeće pitanje glasi: kako se zove najviši vrh Australije? U pitanju je Košćuško. Ovaj vrh se nalazi na Australijskim Alpima u jugoistočnom delu Australije. Prelazimo na naredno pitanje. Koje je najveće jezero Australije? U pitanju je jezero Eyre. To je slano jezero bez oticaja. Prostor oko jezera prekrivaju debele naslage soli. Kako se zove tradicionalni instrument starosedelaca? Tradicionalni instrument starosedelaca Australije je didžeridu, koji nije specifičan samo po tonovima koje proizvodi, već i po procesu nastanka. Deblo od kojeg se pravi buše termiti, pošto se ono zakopa u zemlju. Nakon toga sledi čišćenje i ukrašavanje. Istražite na internetu kako zvuči ovaj instrument. Naredno pitanje glasi: kako se zove Britanac koji je u 18. veku istraživao obale Australije? U pitanju je James Cook. Nakon njegovog istraživanja Australija biva proglašena za britansku koloniju u drugoj polovini 18. veka. Kako se zove najveći koralni greben na svetu? U pitanju je veliki koralni greben koji se nalazi u koralnom moru u blizini obale Queensland na severoistoku Australije. Ovaj koralni greben specifičan je po jedinstvenom ekosistemu. Naredno pitanje glasi: kako se zove glavni grad Australije? Glavni grad, ali ne i najveći grad Australije, je Canberra. Najveći gradovi su Sydney i Melbourne. I poslednje pitanje: kako se zovu rečni periodični tokovi u Australiji?
Ovi tokovi se zovu krikovi. Prošlog časa pominjali smo primer Cooper Creek i Diamantina. Rešenje naše ukrštenice su aboridžini. Aboridžini su starosedeoci Australije koji su se naselili pre 60.000 godina sa teritorije jugoistočne Azije. Danas oni čine svega 2% ukupnog stanovništva Australije i uglavnom žive u rezervatima u središnjim delovima kontinenta. Tokom ovog časa naučili smo da je Okeanija zajednički naziv za veliki broj ostrva u Tihom okeanu. Takođe sam napomenula da je ovaj prostor podeljen u tri veće ostrvske grupe – Melanezija, Mikronezija i Polinezija. Naš zadatak je da ponuđena ostrva u donjem delu slajda grupišemo prema njihovoj pripadnosti. Maršalska i Marijanska ostrva pripadaju Mikroneziji. Unutar ovog arhipelaga nalazi se Marijanski rov u kome je izmerena najveća dubina Svetskog okeana. Havajska ostrva i Novi Zeland su ostrva u okviru Polinezije. Havaji su ostrva vulkanskog porekla, a u političkom pogledu pripadaju Sjedinjenim Američkim Državama. Novi Zeland je najveće ostrvo Polinezije i na njemu se nalazi istoimena država. Nova Gvineja i Fidži pripadaju Melaneziji. Nova Gvineja je najveće ostrvo Okeanije i drugo po veličini ostrvo na svetu. U okviru ovog zadatka još jednom ćemo imenovati starosedeoce iz učavanog kontinenta. Maori su starosedeoci Novog Zelanda. Papuanci su starosedeoci Nove Gvineje. Aboridžini su starosedeoci Australije. Nadam se da vam je čas bio zanimljiv. Do sledećeg susreta, doviđenja.